Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Dnevnik Prima mreže. Ovo su vijesti dana. Savjet za provođenje mira pozvao vlasti Srpske da ne održe referendum. Rusija izdvojila mišljenje. U dnevni red današnje sjednice predstavničkog doma nije uvrštena rasprava o referendumu u Srpskoj. Sud Bosne i Hercegovine izrekao oslobađajuću presudu osmorici bivših pripadnika Vojske Republike Srpske. Širom Republike Srpske obilježen Međunarodni dan nestalih. Crnogorski specijalci u pripravnosti zbog prijetnje takozvane albanske narodne armije. Samoubilački napad u blizini ambasade Kine u Kirgiziji, pokrenuta istraga. Sutra oblačno i suvo. Ambasadori Upravnog odbora Savjeta za sprovođenje mira uz izdvojeno mišljenje Rusije pozvali su danas vlasti Republike Srpske da ne održe referendum o Danu Republike Srpske. Ambasadori pozivaju institucije Bosne i Hercegovine da ovo pitanje riješe kroz ustanovljene zakonske procedure i postojeći ustavni okvir te putem konstruktivnog dijaloga. Sjednicu je prvi napustio ambasador Rusije Petar Ivancov, koji se obratio medijima i rekao da je Rusija izdvojila svoje mišljenje o tekstu zajedničke izjave ambasadora Pika. Скажу только одно, мы не смогли к нему присоединиться. Самое одно, да не смогли заедно со Свима и нечего поддержали этот текст. Причина простая. Текст осуждает, требует, угрожает. И не смогли поддержали само сбок одно сваре, да этот текст я samo preti, samo ogrožava, samo osuđuje, onda i ništa više. Mi считаем, što rješenje probleme, a problema действительно существует, должен быть диалог. Ali mi smatramo da to svi problemi koji imaju, ali problemi su postoje, naravno, trebalo bi biti pre svega dijalog. Uoči zasjedanja Savjeta za sprovođenje mira od srpskih predstavnika došle su reakcije da će referendum bez obzira na sve biti održan. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je gostujući u programu Radio Televizije Srbije da će se referendum o Danu Republike Srpske 25. septembra desiti i da su sve političke snage u Srpskoj okupljene oko toga jer je srpskom narodu dosta ponižavanja. Dodik je ponovio da je Bosna i Hercegovina nikakva zemlja gdje stranci pokušavaju da se pripreme za neke druge misije negdje u svijetu, zemlja koja ničemu ne služi osim za nadmudrivanje stranaca i pokazivanje mišića. Nigde u Ustavu ne piše da Bosna i Hercegovina ima nadležnost za pravosuđe. I onda sad jedini argument koji kaže, sud je rekao, čuješ, sud je rekao, pa puno je prakse u svijetu sudova koji su pogriješili i koji rade politički motivisano. Ako ima mjesto političke odluke u Bosni i Hercegovini, je to Ustavni sud. I visoki predstavnik je gurao do jednog nivoa pritisak, vršio je nametanje rješenja, a sad su to prebacili Ustavni sud. Opet su nas tamo dočekali stranci koji kreiraju, oni znaju šta su naše ljudska prava, oni znaju bolje od nas kako treba da živimo, oni znaju kad treba da proslavljamo ili ne proslavljamo neke stvari. Tako je došlo do svih ovih stvari. I mislim da je javnost u Republici Srpskoj to veoma dobro razumijela i shvatila i rekla, neću više da trpim. Džaba je sad njihova sastančenja tamo. Znate, neka sila može da se koristi jedno vrijeme i da bude i efikasna i prodorna. Ali u jednom trenutku izgubi se osjećaj da se uopšte bojite nekoga. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da vlasti u Sarajevu ne mogu da zabrane referendum u Republici Srpskoj i da eventualno međunarodni predstavnici mogu da razmišljaju o tome da li imaju ovlaštenja da to urade. Ukoliko se dese bilo kakvi potezi, premijer Srbije Aleksandar Vučić je rekao da će se konsultovati sa srpskim predstavnicima u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini o daljim koracima, napomenuo je Dačić. Zamjenik ministra odbrane Bosne i Hercegovine Boris Jerinić ocijenio je da je najavljena vojna vježba udruženja Zelene beretke obična provokacija iz Sarajeva zbog zajedničke vježbe policija Srbije i Srpske, te potvrdio da ovoj ili bilo kojoj drugoj nevladinoj organizaciji neće biti ustupljeno oružje niti odobrena vježba. Jerinić je za večernje novosti izjavio da će sličnih provokacija iz Sarajeva biti sve više, jer traje predizborna kampanja u Bosni i Hercegovini. Član Zajedničke komisije za odbranu i bezbjednost parlamenta Bosne i Hercegovine Dušanka Majkić ocijenila je da su najave vojnih vježbi zelenih beretki opasne jer je očigledna namjera jedne grupe da uruši i onako klimav bezbjednosni sistem Bosne i Hercegovine.
Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nije prihvatio prijedlog poslanika SDP-a BiH Denisa Bećirovića da u dnevni red današnje sjednice bude uvrštena rasprava o referendumu o danu Republike Srpske, jer za to nije postojala saglasnost poslanika stranaka iz Srpske. Predstavnički dom odlučio je da do 15. septembra produži rok do kada Komisija za financije i budžet treba da dostavi mišljenje o setu zakona o povećanju akciza za naftu i naftne derivate za 15 feninga. Poslanici SNSD-a neće podržati ovaj zakon zato što je Savjet ministara promijenio zakonski prijedlog koji je dostavio Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje. Ne može Savjet ministara da mijenja odluke Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje. Još gore što je međuvremenu su dva entitetska premijera i predsjedavajući Savjeta ministara uputili pismo MMF-u da će Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine usvojiti i zakon o akcizama na alkohol i alkoholna pića i bezalkoholna pića. Sud Bosne i Hercegovine izrekao je oslobađajuću presudu osmorici bivših pripadnika Vojske Republike Srpske, koja je optužnica teretila za zločin protiv čovječnosti počinjen na području Rogatice u septembru 1992. godine. Prvostepenom presudom oslobođeni su Radomir Marković, Mile Kušić, Dragan Božović, Saša Perković, Radomir Gluhović, Pero Radović, Ilija i Miloš Vukašinović. U presudi se navodi da tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije van razumne sumnje dokazalo da su oni u rogatičkom selu Karačići streljali i zapalili 20 Bošnjaka. Glavni pretres u ovom predmetu počeo je 5.3.2015. godine čitanjem optužnice tužilaštva Bosne i Hercegovine. Tokom trajanja pretresa saslušano je 14 svjedoka, jedan vještak, te je uloženo 60 materijalnih dokaza kako tužilaštva, tako i odbrana optuženih. Glavni pretres je okončan 4.7.2016. godine. Vijeće je pažljivo i svestrano razmotrilo sve provedene dokaze, cijeneći ih kako pojedinačno, tako i u vezi sa ostalim dokazima, i našlo je da tužilaštvo nije, van svake razumne sumnje, uspjelo dokazati da su optuženi počinili krivično djelo za koje su optuženi. Sudije Američkog apelacionog suda prihvatile su da vode žalbeni postupak u kojem Zoran Žuža, nekadašnji šef kabineta predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, tuži OHR u Bosni i Hercegovini jer je bio smijenjen, a u posebnom dopisu obavijestile su obje strane da OHR ne smatraju nedodirljivim, piše Večernji list izdanje za Bosnu i Hercegovinu. U odluci koju je donijelo Vijeće apelacionog suda za distrikt Kolumbija, odnosno Washington, navodi se da će za ovaj slučaj biti zakazana sjednica, ali bez usmene rasprave. Žuža je bez ikakvih dokaza smijenjen sa funkcije šefa kabineta predsjednika parlamenta Srpske i OHR mu je zabranio obavljanje bilo kakvih dužnosti, a nakon rehabilitacije prije nekoliko godina zaposlen je u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine u odjeljenju za informisanje. Širom Srpske danas je obilježen Međunarodni dan nestalih. Na spomenike i spomen obilježje u svim opštinama i gradovima Republike Srpske položeni su vijenci. U Banja Luci je održan okrugli sto pod nazivom 1665, što predstavlja broj nestalih lica za kojima još traga Republika Srpska. Okruglom stolu prethodilo je polaganje vijenaca delegacije Borsa kod spomen kosturnice na Banjalučkom Novom groblju. Ministar Savanović je napomenuo da Srpska još traži 1665 nestalih boraca i civila iz proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata i istakao da se u tri spomen kosturnice u Republici Srpskoj, u Banja Luci, Nevesinju i u istočnom Sarajevu, još nalazi 650 neidentifikovanih posmrtnih ostataka. Savanović ističe da su od 2008. godine identifikovane svega 33 srpske žrtve. To govori o neozbiljnosti i neodgovornosti, ja bih rekao, jednoj demagogiji instituta za nestala lica Bosne i Hercegovine, koji je preuzeo nadležnost 1.1.2008. godine da radi po ovim pitanjima, a dotle su naše organizacije mnogo to efikasnije radile i oni su identifikovali negdje oko 3.747 do momenta preuzmanja od strane instituta za nestala lica na nivou Bosne i Hercegovine. Dakle, ovo pitanje je mnogo ozbiljno pitanje, mi ovome pitanju moramo posvetiti mnogo više pažnje i moramo vršiti pritisak i na tužilaštvo i na sudstvo BiH i na institut. U krajnjem slučaju, ako to ne bude dalo rezultate onakve kakve treba da daje, kakve očekujemo, mi ćemo morati da ponovo vratimo u nadležnost Republike Srpske tu identifikaciju i traženje naših nestalih.
Predsjednik odbora porodica poginulih i zarobljenih boraca Boračke organizacije Republike Srpske Zoran Vidić naveo je da odbor želi aktivno da se uključi u proces traženja nestalih iz Republike Srpske. Republika Srpska morala ima svoj nacionalni interes, a to da bude prije svega nacionalni interes da se pronađu sva zarobljena i nestali civili. Nakon polaganja vijenaca kod spomen kosturnice na Banja Lučkom Novom groblju, održan je okrugli sto pod nazivom 1665, što predstavlja broj nestalih lica za kojima Republika Srpska još traga. Na Bijeljinskom gradskom groblju u Pučilama danas je služen parasto za 75 mještana Smoluće, Potpeći i Tinje, koji su poginuli 1992. godine braneći svoja opkoljena sela. Više od 7000 stanovnika ova tri mjesta branilo se od brojnijeg neprijatelja, a njih 250 je ranjeno. Smoluća je deblokirana 30. augusta 1992. godine, kada se stanovništvo izvuklo iz Obruča prema Senberi. Srpska sela Smoluća, Tinje i Potpeć nakon 24 godine su potpuno pusta. Tamo se niko ne vraća. Ratnog ljeta 1992. godine Milorad Ilić iz Potpeći u Smolući je izgubio 19-godišnjeg sina, gdje i sam tri mjeseca proveo u okruženju. Veoma teška tri mjeseca. Nemaš hrane, nemaš municije, nemaš vode, nemaš struje, nema namirnica, nema soli, nema ništa, nema. Sve su nam zatvorili i još nas više sa brda snajperima gađali i ubijali. I napadali skoro svaki dan. Sudbina stanovništva ova tri sela predstavlja još jedno svjedočanstvo etničkog čišćenja srpskog naroda sa prostora Bosne i Hercegovine. Evo ovo je jedan klasičan primjer kakva je stvarna namjera bila muslimanskog rukovodstva, predvođeno strankom demokratske akcije, da se sa svih prostora koje su oni to mogli tada vojnički obezbediti, protera srpski narod. Na kraju znamo da su uglavnom Srbi osuđeni za progone, bez obzira što je evo i posljednji popis stanovništva pokazao da je slika, etnička slika Bosne i Hercegovine značajno drugačija u odnosu na ono kako je to bilo 1991. godine, odnosno početkom ratnih sukoba 1992. godine. Ono što kao poruku moram reći, to je da spomenik i ova i ovo naše okupljanje služi da se to ne zaboravi, a ono što je još po meni potpuno bitnije i osnovna poruka da se to više nikad ne ponovi, da nađemo načina kako da na ovim prostorima živimo na normalan način, da niko nikog ne ugrožava i da Srbi budu svoji na svom. Načelnik štaba Istočno-bosanskog korpusa od početka do kraja rata, general u penziji Budimir Gavrić, kaže da je operacija za oslobađanje Smoluće krajem avgusta 1992. godine bila jedna od najhumanijih tokom otadžbinskog rata, te najuspješnija koju je ovaj korpus vodio. I negde oko 6, negde stoji 6, negde 7000 stanovnika koji su bili u okruženju i vodili borbu junački u okruženju od 9. juna do 29. augusta. A borba u okruženju je jedan od najtežih vidova borbenih dejstava. General Gavrić dodaje da su u ovoj operaciji između ostalih učestvovale Bijeljinska laka pišadijska brigada, brigada garda Panteri i prva Ozrenska brigada i naglašava da je u ovoj akciji koja je počela u jutarnjim časovima 26. avgusta 1992. godine učestvovalo više od 450 vojnika. Parasto služe na gradskom groblju Pučile u Bijeljini organizovala je Boračka organizacija Bijeljina i Udruženje građana Smoluća. Predstavnici Boračke organizacije opštine Pale obilježili su danas Međunarodni dan nestalih lica polaganjem vijenaca na centralnom spomen obilježju poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske. U Boračkoj organizaciji Pale smatraju da se proces traženja odvija sporo zbog nedostatka političke volje. Na području opštine Pale završen je proces traženja i identifikacije pripadnika Vojske Republike Srpske za kojima se tragalo duži period. Oni su identifikovani pomoću DNK analize te sahranjeni, rekao je predsjednik Boračke organizacije Pale Mihajlo Paradžina. Mi se ne bavimo civilima, već druga organizacija, ali tu se radi o nekih par civila, kad to kažem, koliko znam, to je nekih 5-6 imena civila da se traži na prostoru opštine Pale. Imajući vidu da u Republici Srpskoj se traži negdje oko 1670 boraca pripadnika Vojske Republike Srpske, u tom kontekstu je reći
neophodno reći sljedeće, da ova agonija prije svega za te porodice koji su izgubili svoje najmilije, ne znaju gdje su im, ni kosti, ni tijela i konačno da bi našli smiraj svojoj duši, bilo bi najnormalnije, civilizovano i ljudski da se oni pohrani, te kosti da sahrani i da mogu doći obići grobno mjesto. Paradžina ističe da je proces traženja i identifikacije nestalih lica spor zbog nepostojanja političke volje, navodeći da je potrebno postići konsenzus jer porodice imaju pravo da znaju gdje im se nalaze najmiliji. Predstavnici nadležne organizacije koja se bavi tom problematikom, kao što vidim iz javnosti i neposrednim kontaktima, nisu zadovoljni sa institutom prije svega i međunarodnim faktorima u okviru te komisije koje se bavi, jer imajući u vidu da je posljednjih godina značajna produkcija o pronalaženju bila na strani bošnjačkih žrtava, kada su pitanje srpske žrtve, to je minorno ili minimalno. Paradžina je podsjetio da je u toku sanacija centralnog spomenika na Palama i da to ne treba koristiti u dnevno političke i predizborne svrhe, jer za njegovu rekonstrukciju osim lokalne zajednice sredstva je obezbijedilo i Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite, kao i kabinet predsjednika Republike Srpske. Prema podacima Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, u regionu se još traži 10.653 nestalih, od kojih više od 4.000 Srba, izjavio je danas predsjednik koordinacije Udruženja porodica nestalih sa prostora bivše Jugoslavije Dragan Pjevač, a povodom obilježavanja Međunarodnog dana nestalih. Predsjednik Komisije vlade Srbije za nestala lica Veljko Odalović istakao je da je problem nestalih izuzetno težak, ali je važan i politički i državno za ukupnu normalizaciju stanja u regionu. Ovom prilikom moramo također istaći da se tražilo do sada preko 40.000 lica i vidite prema ovom broju da je pronađeno preko 30.000 lica. I prilika je to da se u ime svih porodica, žrtava, zahvalimo svima onima koji su dali svoj trud da mukotrpno, ovo je mukotrpan posao, da daju svoje aktivnosti, da se pronađu. Hrvatska i pitanje nestalih, neekshumirana poznata grobna mjesta, nijedna identifikacija u ovoj godini, neodržan sastanak koji je trebao da bude do juna mjeseca, posljednji sastanak je održan u Beogradu, jedan za sada dosta nizak nivo i komunikacije i nivo jednog dogovaranja o aktivnostima zajedničkim. Bosna i Hercegovina također sa svojim specifičnostima, i jedan deo tih specifičnosti su unutrašnji odnosi, drugi je deo specifičnosti rada instituta i njihovog pokušaja da ovu problematiku tretiraju i samo iz njihovog ugla, bez obzira što se na teritoriji i Bosne i Hercegovine, na teritoriji Hrvatske nalazi i traži veliki broj lica srpske nacionalnosti, ali i hrvatske i muslimanske. Prosto jedan regionalni dosta problematičan pristup iz razloga utvrđivanja prioriteta. Hercegovina ne smije biti prostor siromaštva, nego motor razvoja Republike Srpske, jer za to postoje svi preduslovi. Zaključak je današnjeg sastanka predstavnika zajednice opština Istočne Hercegovine sa srpskim članom predsjedništva Mladenom Ivanićem i ministrom Mirkom Šarovićem. Podugačak je spisak želja i problema prvih ljudi hercegovačkih opština sa kojim su danas izašli pred ministra ekonomskih odnosa i spoljne trgovine Mirka Šarovića i srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladena Ivanića. Hercegovina je bitna Republici Srpskoj, ali pažnja prema njoj zaista nije dobra, zaključili su Šarović i Ivanić. Ne treba da bude prostor siromaštva, nego motor razvoja Republike Srpske i za to apsolutno postoje svi preduslovi. Kako u energetici, ne treba da možda ja nešto izmišljam, potpuno je jasno da je to jedan od ključnih resursa, ali poljoprivreda i turizam, ali za sve to potrebno je da posebno radimo na infrastrukturi i to je možda jedan od najvećih nedostataka koji ovaj prostor osjeća. Hercegovina vapi za kapitalom, Hercegovina je dušu dala, samo treba ulaganja. Također su zaključci današnjeg sastanka. Infrastrukturni projekti su prioritet, poljoprivreda i turizam oblasti su u koje se mora više ulagati. Mi smo danas dobili prijedloge pojedinih projekata koji mogu biti interesantni i na kojima ćemo ja i gospodin Šarović i ostali predstavnici izuzetno
rad od infrastrukturnih, putne mreže, do i praktičnih koji bi trebali da privuku investitore. Loša putna komunikacija samo je jedan od većih problema Hercegovačke regije, kaže načelnik opštine Gacko Milan Radmilović. Hercegovci se uzdaju u pomoć državnih institucija, ali i strana ulaganja. Postoje naznake, znači da iz svijeta ima ljudi koji su zainteresovani da u to ulažu, samo ih treba zainteresovati. Trebaju da s njima kontaktiraju ljudi koji će imati kapacitet i imati, znači ono što bi se reklo, kredibilitet da se mogu takve investicije desiti. Postoji krupni infrastrukturni projekti, mi smo posebno zainteresovani da se napravi u definitivno kvalitetna ubrzana magistrala Višegrad-Trebinje, s obzirom da Srbija radi i završi autoput do Višegrada, odnosno do granice sa Srbijom. Isto smo razgovarali o ovaj dio puta koji ide preko Popova polja, Ljubinja, Stolac, Mostar. Glavno pitanje današnjeg sastanka bilo je da li je Hercegovina slijepo od crijeva Republike Srpske, a o njemu sa Ivanićem i Šarovićem raspravljali su predstavnici grada Trebinja i svih hercegovačkih opština, osim Bileće. Crna Gora je rasporedila specijalne jedinice na granici i pojačala pripravnost zbog prijetnje takozvane Albanske narodne armije, pišu Večernje novosti. Kako se navodi, takozvana Albanska narodna armija je zaprijetila ratom Albanaca i Crnogoraca ako 1. septembra bude ratifikovan sporazum o demarkaciji sa Crnom Gorom. Povodom najnovijih dešavanja reagovao je crnogorski predsjednik Filip Vujanović, koji vjeruje da će se sve završiti kako je dogovoreno u Beču avgusta prošle godine kada je potpisan sporazum. Tužilaštvo Haškog tribunala podnijelo je danas žalbu na presudu Vojislavu Šešelju, kojom je oslobođen svih optužbi za ratne zločine u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini tokom ratnih sukoba i za protjerivanje Hrvata iz Vojvodine. Tužilaštvo smatra da prvostepeno vijeće nije donijelo ispravnu odluku, nije dalo valjane razloge za svoje zaključke, niti je uvažilo argumente i dokaze tužilaštva, prenijeli su beogradski mediji. Tužilaštvo u žalbenom podnesku predlaže žalbenom vijeću tribunala da Šešelja proglasi krivim i osudi ga ili da naloži ponavljanje suđenja. Bivši ministar spoljnih poslova Srbije Vuk Jeremić zauzeo je treću poziciju u trećoj rundi neformalnog glasanja za novog generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Antonio Guterres, Miroslav Lajčak, Vuk Jeremić i Irina Bokova su u najužem krugu za nasljednika Ban Ki-moona, a treći krug izjašnjavanja o kandidatima za novog generalnog sekretara završen je sinoć u Savjetu bezbjednosti. Jeremić je na Twitteru zahvalio za ohrabrenje da nastavi u četvrtu rundu izbora za generalnog sekretara Svjetske organizacije. U blizini ambasade Kine u Kirgiziji danas se dogodio samoubilački bombaški napad, javila je kineska državna agencija Sinhua, pozivajući se na lokalnog zvaničnika. Ministarstvo zdravlja Kirgizije prethodno je objavilo da je vozač automobila poginuo i da su povrijeđene tri osobe. Vozač je pokušao da se probije kroz kapiju ambasade, izjavili su zvaničnici. Državna bezbjednosna služba pokrenula je istragu o eksploziji. Za sada nije poznato više detalja. Slijedi pregled i ostalih vijesti iz svijeta. Avioni koalicije koju predvode Sjedinjene Američke Države gađali su noćas mete Islamske države u sirijskom pograničnom gradu Džarablusu, saopštila je turska vojska. Snage koje imaju podršku Turske preuzele su kontrolu nad Džarablusom od islamističkih militanata prošle sedmice. Sjedinjene države saopštile su da su sukobi u Siriji između turskih snaga i jedinica povezani sa Kurdskim savezom koji Vašington podržava neprihvatljivi i apelovale na sve strane da odmah obustave operacije. Portparol Pentagona Peter Cook istakao je da snage Islamske države nisu više razmještene u oblastima gdje se vode ti sukobi. Zbog sporadičnog nasilja tokom Notting Hill karnevala u Londonu, koji se održava svake godine slaveći karipsku kulturu, uhapšeno je oko 240 osoba. Većina hapšenja izvršena je zbog krivičnih djela u vezi sa drogom i oružjem, a pojedine osobe su uhapšene i zbog više od jednog krivičnog djela, prenosi Associated Press. Policija je ranije saopštila da su zabilježena najmanje 4 napada nožem tokom otvaranja festivala u zapadnom Londonu, a da su povrijeđeni muškarci životne dobi između 15 i 20 godina.
Policija u São Paulo ispalila je suzavac na demonstrante koji su izašli na ulicu da bi izrazili podršku suspendovanoj predsjednici Brazila Dilmi Rousseff. Protesti u znak podrške Rousseffovoj organizovani su još nekoliko brazilskih gradova. Rousseffova je u Senatu, koji odlučuje o njenoj političkoj sudbini, demantovala da je počinila krivično djelo zbog kojeg bi trebalo da bude smijenjena. Mandat Rousseffove ističe 2018. godine, ali ako bude izglasan opoziv, nju će zamijeniti sadašnji vršilac dužnosti predsjednika Michel Temer. Vijestima iz svijeta završavamo ovo izdanje dnevnika. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Savjet za provođenje mira pozvao vlasti srpske da ne održe referendum. Rusija izdvojila mišljenje. U dnevni red današnje sjednice predstavničkog doma nije uvrštena rasprava o referendumu u Srpskoj. Sud Bosne i Hercegovine izrekao oslobađajuću presudu osmorici bivših pripadnika Vojske Republike Srpske. Širom Republike Srpske obilježen Međunarodni dan nestalih. Crnogorski specijalci u pripravnosti zbog prijetnje takozvane albanske narodne armije. Samoubilački napad u blizini ambasade Kine u Kirgiziji, pokrenuta istraga. Sutra oblačno i suvo.